Na Internacionalnom univerzitetu Travnik i ove godine obilježava se 16 dana aktivizma u okviru projekta UNIGEM. Kampanja 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama globalna inicijativa koja traje od 25. novembra do 10. decembra svake godine, a njen cilj je podizanje svijesti o problemu nasilja nad ženama i djevojčicama, promoviranje ljudskih prava te aktivno djelovanje na sprječavanju i eliminaciji svih oblika nasilja. Ovogodišnje obilježavanje na Internacionalnom univerzitetu Travnik počelo je danas kada je koordinatorica projekta Selma Otuzbir-Mecen otvorila kampanju. Nakon otvaranja studenti su imali priliku prisustvovati radionici koju je održala docent doktorica Sheila Džanan. Pored ove radionice, tokom trajanja kampanje bit će održane i brojne druge aktivnosti edukativnog karaktera o kojima više možete saznati na web stranici Internacionalnog univerziteta. Ono što želim istaći jeste da sam ponosna što je naš univerzitet dio ovakvih aktivnosti, što znači da se na našem univerzitetu u sklopu UNIGEM projekta i TPO fondacije održava 16 dana aktivizma. Također želim istaći da sam jedna od studentica koja je redovno učestvovala na svim radionicama koje održava univerzitet, ali tako TPO fondacija. Ono što je važno jeste da sam učestvovala na zimskoj školi Rod i nasilje u Novom Sadu, kao i edukaciji korupcije i rodno zasnovano nasilje. Pored toga što imam mogućnost učestvovati na raznim aktivnostima na našem univerzitetu, imam ove godine mogućnost učestvovati ispred našeg univerziteta na studentskoj konferenciji koju organizuje TPO fondacija u Sarajevu. Željela bih istaći da je mnogo važno da se mladi pridruži ovim projektima, jer samo uz podršku drugih i šire zajednice možemo doprinijeti društvu koje stvara pozitivne društvene promjene. Iz Internacionalnog univerziteta Travnik pozvali su sve studente i članove akademske zajednice da se uključe u obilježavanje 16 dana aktivizma i doprinesu globalnoj borbi protiv nasilja nad ženama i djevojčicama. Pridružite nam se u stvaranju promjena i jačanju zajednice kroz edukaciju, diskusiju i zajedničku akciju, navedeno je u saopćenju iz IUT-a.